Poštovani gledalci, Kopernikus televizije, danas govorimo na aktuelnu temu vezano za maloletnike, a tim povodom u našem studiju gost je supervizor Centra za socijalni rad i ŠIDA, Milena Peškir. Dobar dan i dobrodošli. Današnji razgovor započet ćemo pitanjima ko su i šta su maloletna lica i kako njih zakon prepoznaje. U Republici Srbiji primenjuje se zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela, odnosno krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica. Maloletnik je lice koje u momentu izvršenja krivičnog dela je napunilo 14 godina, a nije napunilo 18 godina. Znači, razlikujemo mlađa maloletna lica, to su ona lica koja su u životnoj dobi od 14. do 16. godine života i starija maloletna lica koja pripadaju onoj drugoj grupi, a to je od 16. do 18. godine života. Koje još zakonske odredbe regulišu i definišu oblast maloletnih lica? Upravo zakon koji sam pomenula, prema maloletnim učiniocima krivičnih dela mogu biti izrečene vaspitne mere, čak i vaspitni nalozi o kojima odlučuje i ima mogućnost da odluči viši javni tužioc za područje našeg ovog Sremskog okruga, to je više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici, također i nadležnosti višeg javnog suda u Sremskoj Mitrovici kada je reč o maloletnicima. U toj uzrasnoj dobi maloletna lica treba da borave i žive u okviru porodice zbog godina, a šta je u tom pogledu onda nadležnosti, u kojim slučajevima Centra za socijalni rad? Centar za socijalni rad se uključuje u onom momentu kada ga uključi više javno tužilaštvo, odnosno viši sud, u zavisnosti da li je postupak procesuiran ili nije. Uloga centra je da dostavi u pisanom obliku navedenim organizacijama izveštaj koji treba da sadrži lična svojstva maloletnika, njegov raniji život, njegov odnos prema počinjenom delu, njegova ranija evidencija, da li je to povratnik, znači lice koje više puta čini isto delo, ili je to prvi put, da li je to situacija karaktera, da li to ima neka teža obeležja, i u skladu s tim se vrlo često centar i opredeli o izboru vaspitne mere koja bi bila pogodna da se pozitivno utiče na promenu ponašanja kod maloletnika. Koja iskustva imate u dosadašnjem radu i šta nam možete reći o podacima, evo, region Srema, opštine ŠID u pogledu broja tih prekršajnih i krivičnih dela koja čine maloletna lica? Pa u ovom momentu imam tu mogućnost da vam govorim za područje čitavog regiona, odnosno regiona Sremskog okruga, čija je upravo nadležnost Viši sud u Sremskoj Mitrovici. Obaveza je suda da pri svakom ročištu koje se prema maloletniku zakaže, mora biti prisutan predstavnik Centra za socijalni rad. Ono što je evidentno, to je da je u posljednje vreme, na našu sreću, sve manji broj maloletnih počinioca krivičnih dela sa teritorija opštine ŠID. To je podatak koji zaista raduje. Naravno da bi u narednom periodu i uopšte bi bilo poželjno kada bi centar mogao malo i preventivno da radi na otklanjanju tih negativnosti. Da li bi u tom pogledu i naše informativne kuće mogle da daju doprinos na preventivi kod maloletnih lica? Naravno da sigurno će imati značajnu ulogu, jer upravo obaveštavanjem širokih masa o problematici i poteškoćama sa kojima se suočavamo i mladi i u njihovom zaista osjetljivom razvojnom dobu kad su podložni različitim negativnim uticajima, sigurno da bi ovakve emisije slične ili drugi profili da se uključe pozitivno delovalo i sigurno bi imao veće efekte. Poštovani gledaoci Kopernikus televizije, govorili smo danas na temu maloletnih lica, a naš sagovornik bila je Milena Peškir, supervizor Centra za socijalni rad iz ŠIDA. Hvala vam na razgovoru i ovim informacijama.